Poštovani gledalci IML televizije, evo ovdje smo u Zenici na ovom iftaru koji su organizovali, u stvari organizovala Turska opština Istanbul. Prvi put u Bosni i Hercegovini, juče su bili u Sarajevu, danas su u Zenici. S nama je Jasmine Imamović, jedan od koordinatora ovog iftara. Jasmine, ti si poznat široj javnosti u Bosni i Hercegovini i u Turskoj kao čovjek koji sa svojom organizacijom radi na, baš kako ime zvuči, mostove prijateljstva. Evo ovaj iftar, vaša iskustva dosadašnjim Ramazanima i kako se čini sve ovo? Dakle, prije svega bih se zahvalio Allahu Dželešanhu koji nam je podario i kišu, to je dakle blagodat, dakle, i evo hvala Allahu Dželešanhu koji je neposredno prije početka iftara zaustavio kišu i evo da kao što vidite na trgu Alije Izetbegovića je prepun trg, dakle postača, 3000 postača koji su ovdje zahvaljujući gradu Istanbulu. Hvala im na ovom prelijepom poklonu, na prelijepom muzičkom programu, Mehter orkestru, svim drugim sadržajima, našem Orhanu Čakmaku, prijatelju i bratu. Hvala, nama je čast i zadovoljstvo što smo uključeni u ovaj jedan veliki projekt koji je realizovan evo jučer u Sarajevu, danas ovdje u Zenici. Drago mi je što sam bio dio ekipe, dakle dio ekipe boračke organizacije grada Zenice sa našim prijateljima iz Zavidovića, Samirom, Alijom, Mujom i dakle mi već se duže vremena poznajemo i ono što nas spaja jeste upravo ta ljubav i prijateljstvo i bratstvo sa Republikom Turskom. Dakle, Bosna i Hercegovina i Republika Turska su prijateljske i bratske države i evo drago mi je što Mubarek Ramazanu na jedan prelijep način pokazujemo tu našu historijsku i kulturnu vezu koja traje stoljećima i drago mi je evo što sam ovdje na iftaru sa našom braćom iz grada Istanbula i nadam se da će ovo prerasti u tradiciju i da ćemo se viđati sljedećih godina. Jasmine, hvala ti puno, mi se vidimo ponovo.